Javni dug Srbije na kraju januara ove godine iznosio je oko 33,20 milijardi evra, što je 48,3% bruto domaćeg proizvoda, objavilo je Ministarstvo finansija. Na kraju 2023. godine javni dug bio je 35,15 milijardi evra, odnosno 52% bruto društvenog proizvoda. Javni dug Srbije je na kraju 2022. bio 33,33 milijarde evra ili 55,1% bruto društvenog proizvoda. Privredna komora Srbije predstavila je inovativni digitalni servis BizChat zasnovan na veštačkoj inteligenciji koji omogućava privrednicima i firmama da u realnom vremenu neprekidno tokom cele nedelje pristupe ključnim informacijama potrebnim za unapređenje njihovog poslovanja. Ovaj servis obezbeđuje podatke o komorskim uslugama, analizi tržišta, uslovima za poslovanje i investicije kao informacije o tržištu rada i obrazovnom sistemu, saopštila je Privredna komora Srbije. Košarkaškom savezu Srbije prebačeno je još 118 miliona dinara iz tekuće budžetske rezerve kao finansijska pomoć neophodna za redovan rad te organizacije. Ovih 118 miliona dinara su u budžetu za ovu godinu prvobitno bili raspoređeni za novčane kazne i penale po rešenju sudova. Međutim, sada se novac sa te stavke preusmerava u tekuću budžetsku rezervu, a odatle je Generalnom sekretarijatu vlade na ime dotacije Košarkaškom savezu Srbije radi obezbeđivanja finansijske pomoći potrebne za redovan rad. Zvanični srednji kurs iznosi 117,20 dinara za 1 euro, što je neznatna promjena u odnosu na prethodni dan, objavila je Narodna banka Srbije. Jednokratna plastična pakovanja za sveže voće i povrće, mini toaletne proizvode u hotelima i brzu hranu u restoranima Evropa zabranjuje uskoro. Ova novina dolazi nakon što su pregovarači postigli sporazum o tome da pakovanje svakodnevnih predmeta bude održivije. Sporazum koji su postigli je daleko manje ambiciozan od prvobitno predloženog. Novi zakonodavni akt ima za cilj da se suoči sa neverovatnim porastom ambalaža otpada u Evropskoj uniji, gde je u proseku generisano 188,7 kg otpada po stanovniku u 2021. godini. To je 10,8 kg više po osobi nego u 2020. Najveći porast u posljednjih 10 godina.